Stečajni postupak fabrike Petar Drapšin otvoren je 15. decembra u Privrednom sudu, kažu u sindikatu Solidarnost. Ovaj postupak pokrenula je Agencija za privatizaciju i to na potpuno nezakonit način, kaže Gordana Kojić iz sindikata. Poverilac je, kako kaže, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, a dužnik je fabrika Petar Drapšin koju predstavlja službenik. Podsjetit ćemo vas da je Petar Drapšin privatizovan 2004. godine, 2005. znači bez ikakve bankarske garancije, bez novaca, 2005. godine presudom Vrhovnog suda aukcija je poništena. Kao predsjednik sindikata u to vreme u fabrici ukazivala sam znači na mnoge nezakonite radnje. Dug je u tom momentu bio pola miliona eura, da bi 2007. godine, kada smo mi bukvalno isterani iz fabrike uz podršku samostalnog sindikata, našeg višeg organa, dug je bio 13 miliona eura. Vodi da je 2009. godine fabrika restituirana, a 2015. godina donela je stečaj ovoj firmi. Zaposlenih u ovoj fabrici više nema. Kapital fabrike je, kako je naša sagovornica rekla, izgubljen, a radnici sada traže da u stečajnom postupku budu poverioci ispred udruženja malih akcionara koje ima 16% udela kapitala. U ovom momentu je aktuelno da smo mi znači uputili žalbu na sam stečajni postupak koji je nezakonit i očekujemo odgovor Privrednog suda. Znači želimo da učestvujemo u stečajnom postupku i da se uvaže dve pravosnažne presude, znači presuda Vrhovnog suda, presuda Upravnog suda, da je aukcija Petra Drapšina poništena i da se sve vrati na prvobitno stanje. Gašenjem ove fabrike više od 400 radnika ostalo je bez posla, rekla je Kojić. A ukoliko sud ne prihvati žalbu, neće biti ni akcionara. Porazgovarali smo i sa radnicima koji su otpušteni u momentu kada su, kako kažu, 2007. godine odlučili da protestuju ispred Agencije za privatizaciju i ukažu na loše poslovanje i neisplaćivanje zarada. Mi smo pretrpeli pravu golgotu, ali mogu vam reći da mislim da smo se mi poneli kao socijalno odgovorni građani i ponovo bi isto to uradila jer mislim da smo bili u pravu. E sad i drugo, što je ovo već četvrta vlada koja ništa ne preduzima, a težimo da budemo pravno uređeno društvo. Mislim da smo jako daleko od toga, a mi smo najbolji dokaz. Znači, ostali smo bez kompletne egzistencije samo zato što smo hteli da sprečimo pljačku fabrike. Bilo mi je najteže u životu. Ostao sam bez posla, tamo sam radio 32 godine. Izišli smo na taj protest da bi to spriječili. Nažalost, ništa nismo mogli uspjeti. Šanse da sud uloži njihovu žalbu su velike, istakli su oštećeni radnici, jer od svojih prava, kako kažu, neće odustati. Sledeće ročište zakazano je za 1. februar naredne godine u Privrednom sudu, kada će se znati dalja sudbina fabrike Petar Drapšin.